Kao što nam je poznato, senjorska ekipa fudbalskog kluba Radničkih 1912 iz Sombora je prestala sa takmičenjem i nestala sa fudbalske mape Srbije. Ipak ekipe iz mlađih kategorija su nastavile i završile svoja ligaška takmičenja pod istim imenom. Sada omladinska škola pod imenom Akademija fudbala Sombor organizuje međunarodni turnir u fudbalu za mlađe kategorije. To će biti peti turnir u nizu koje rukovodstvo omladinske škole fudbala Somborskog kluba organizuje i ovoga puta u konkurenciji su ekipe generacije fudbalera rođenih 2012., 2013., 2014. i 2015. godine. U svakoj generaciji prijavljeno je po 12 ekipa. Pored ekipa iz Somborske opštine tu su ekipe iz cele Vojvodine, kao i superligaši Vojvodina i Spartak, a i nekoliko ekipa iz Mađarske i Hrvatske. U subotu igraju generacija 2013. i 2015., a u nedelju 2012. i 2014. Posle grupnog razigravanja, koje počinje u 9 časova, igra se u 4 grupe po 3 ekipe, sledi završnica, a finalne utakmice su na programu u 14 časova i 45 minuta. Igra se na gradskom stadionu na dva fudbalska terena. 2012. i 2013. igraju u formacijama 8+1, a 2014. i 2015. u 6+1.